Ruski istražni komitet saopštio je danas da je dokazao vezu između direktnih izvršilaca terorističkog napada u koncertnoj dvorani Krokus City Hall u predgrađu Moskve i ukrajinskih nacionalista. Dokazi su pribavljeni kao rezultat rada sa teroristima i oduzimanje tehničkih sredstava od njih, navodi se u saopštenju. U terorističkom napadu 22. marta uveče pre koncerta u Krokus City Hallu u Moskvi život su izgubile 143 osobe.